Privuć. Hotel, pa ulica. Da ovo snimimo, ovu ohrdinu, što je niko ne popravlja. Sam ja to dobro nju ufatio. Evo je. Ja, eto vidiš sve šta su sve obišli. Ti fino sjede tude. Malo da zabilježimo da Lajislav Vlašića, Platov Vlašić. Iza Saba, Zorila krenuli, Doboj, Banja Luka, Jajce, Donji Vakuf, Vlašić, šta su sve obišli. Da zbilja ima računa doći, ko nije bio na Vlašiću. Ovako ovi ljudi sa strane, da znaju šta ljudi ulažu, sve je to rizik uložiti. Napraviti pa šta ako nema onda profita, onda propada posao, biznis. Evo to, samo malo ovako popriko uzbrda, znaš ovdje Vlašićka kolba i onamo Ugar. Vila Ugar se tako zove, ovo je gore skakaona. Biće to dovoljno sa Vlašićem.